Radnička deska, ušije. Deseti Snagovo, kod braće Sarajlić, Ahmeda i Džemala, i Korida, i Traktorijada, i Štraparijada. 19. 20. 21. Snagovo, opština Zvornik, braća Sarajlić vas pozivaju u današnji dan, dakle. Kako Žujica napada, može li jedan na pol za ovu borbu, oh kakva borba, šta se ovo dešava u Lovskim lukama, ovde su padali i rađali se novi šampioni u Lovskim lukama kod Ine i Mirse Zukića. Se nalazi Mijeho Čuča, veteran ovog sporta. Su, piva! Vidim gore Sulju Nurkića. Suljo, pozdrav odavde. Da vidimo da se ova borba završena. Šta kažu redari? Gdje je kiker? Zire sudija, tako? Zire glavni sudija, tako kaže Dino, pomoćnici su tamo ljudi oko Zireta koje je Dino odredio za red u areni. Zire, da vidimo, je li pobjedio Čuča? Brade, zafrkaj se, malo šale, brade.